Od 15. septembra počinje sezona pravljenja zimnice. Trenutno su na pijacama najaktuelnije crvene i žute paprike za ajvar. Kupcima je najbitnije da je paprika dobro kvaliteta, treba da je zrela, zdrava i da se lako ljušti. Domaći ajvar nema zamenu, pa se tako i domaćice odlučuju da ga same pripremaju. Za standardnu teglu ajvara potrebno je oko 2 kg paprike. Njena cena na tezgama zelene pijace kreće se od 60 do 100 dinara, dok je cena na rafovima marketa od 80 pa do 130 dinara u zavisnosti od kvalitete. Poređenje radi, tegla ajvara u prodaji košta između 250 i 350 dinara, zavisno od proizvođača, pa se tako ovom računicom, a da spomenemo i kvalitetom, radije odlučujemo za naš domaći ajvar.